Svakodnevno, već mjesec i po dana, članovi biciklističkog kluba Trnava treniraju spremajući se za nove trke. Do sada je, kaže glavnokomandujući u ovom klubu Bajram Kolašinac, pređeno preko 1000 km, a takmičari treniraju i u teretani. Planovi su kluba u narednu godinu. Imamo dva reprezentativca, jednog kadeta i jednog juniora. Znači na njih će se najviše baciti akcenat da bi oni uspjeli da u tome sportu ostanu što duže i da faktički jednog dana možda žive od toga sporta. Pa najteže u sljedećoj sezoni je taj financijski deo, kako će biti, vidjet ćemo, ali nadam se da će biti to pozitivno. Sve mi radimo, mi to volimo, znači u deca su u punom trenažnom procesu, rade, samo taj financijski deo ako bude bolji, znači bit će sve okej. Interesovanja za biciklizam ima. Pored dece, javili su se i veterani, pa će, ukoliko bude sredstava, učestvovati na nekim takmičenjima u Srbiji.